Sad počujte ovu pesmu, braćo izbrana, šta se zbilo, rode mili, jednoga dana. U Jerusalimu beše Mati Božija, sa svetima apostolma Bogu služila, ali joj dođe zadnji danak da se predstavi, da se digne s ove zemlje nebeskoj slavi. Apostoli oko odra tužno stajahu, njene svete zadnje reči od nje slušahu. Nad njima se u tom trenu Gospod pojavi i okružen anđelima siđe u slavi. Siđe Gospoda, podigne majku i slavu, pred njim mnogi heruvimi nose zastavu. Zvone zvona i anđeli pesme pevaju, i caricu u radosti oni čekaju. Sve se dveri otvaraju, majka dolazi i pred presto svemogući ona izlazi. Zato složno uskliknimo, nek joj je slava, jer nam ona grešne duše smrti spasava.